Deveto. Sport i šah. 56. Poljska prejaka za Crnu Goru. Mondo, 26. mart 2017. godine. Reprezentacija Crne Gore je pružila maksimum, ali pored toga je izgubila od odlične Poljske. Poljska je ostvarila veliku pobedu i pobegla svim rivalima iz grupe E. Golovima Roberta Levandovskog u 40. iza slobodnog udarca, odnosno lobom Lukasa Piščeka u 82. minutu kojim je poništen pogodak Stefana Mugoše, reprezentacija Poljske je upisala novi trijumf u ovim kvalifikacijama i stigla do 13. boda iz 5 mečeva. Tim koji sa klupe vodi Adam Navalka od početka do kraja utakmice bio je bolji rival i promašio je mnogo šansi preko Roberta Levandovskog, nakon čega je usledila kazna Mugoše. Poljska je izdržala pritisak Sokola i nakon jednog odličnog napada i prebačene lopte na desnu stranu za beka Dortmunda, koji je uspeo idealno da primi loptu i odmah lobuje Mladena Božovića, razočara publiku na stadionu pod Goricom. Ljubiša Tumbaković je igrao na sve ili ništa, ubacio je u igru Mirka Vučinića i debitanta Mirka Ivanića, ali ni oni nisu uspjeli da preokrenu rezultat Crna Gora-Poljska 1-2, odnosno u poluvremenu 0-1. U okviru iste grupe remizirali su Rumunija i Danska, pa Crnogorci dele drugu poziciju u grupi E sa skandinavskim timom, pošto i jedni i drugi imaju po 7 bodova.